Predsjednik Skupštine Brčko distrikta Siniša Milić, koji je memorijalni turnir posvećen ratnom komandantu specijalne jedinice Vojske Republike Srpske Bošku Periću Peši, proglasio otvorenim, naglašava da je u pitanju veoma važan sportski događaj koji afirmiše sport i fudbal i postiče evociranje sjećanja na junaka iz odbrambeno-otadžbinskog rata, znamenitu ličnost na mnogo širim prostorima od samog mjesta gdje se turnir održava i njegove okoline. Zadovoljstvo mi je da sam danas bio u prilici da evo po treći put proglasim otvorenim memorijalni turnir posvećen Bošku Periću Peši u organizaciji kluba malog fudbala Beli Anđeo. Kao što smo i rekli prilikom otvaranja ovoga turnira, naravno cilj je da evo evociramo uspomenu, da čuvamo sjećanje na herojski put i borbu mladog Boška Perića Peše, ratnog komandanta, i da na dakle, kroz ovaj turnir i razvijamo jedan sportski duh, viteštvo, sve ono što je na kraju krajeva i krasilo i Boška Perića Pešu, koji je bio i poznat po svom viteštvu. Milić dodaje da je njegov odnos i prema ovom turniru dio ukupne podrške sportu, što potvrđuje u svim svojim istupima gdje za to postoji prilika. Ima dosta ovdje ekipa koje pripadaju, jeli, veteranima kad je riječ o godištu, tako da mislim da je to najmanje ulaganje za ono što dobijamo kad je u pitanju afirmacija sporta. To je druženje, to je razvijanje, kao što rekoh, i sportskog i viteškog duha. Imali smo određenih problema kad je u pitanju finansiranje sporta. Mi smo i kao skupština preduzeli jedan korak koji bi trebao da ide u pravcu pomoći ili spasa sportskim klubovima, i na narednoj sjednici skupštine ćemo imati na dnevnom redu i odluku o donacijama sportskim klubovima. Organizator memorijalnog turnira u Ražljevu je klub malog fudbala Beli Anđeo. Imamo 13 ekipa, podijeljene su u dvije grupe. Turnir traje od večeras pa do nedjelje. U subotu imamo pauzu zbog Kotlićijade i Smotre folklora. Znači, igraju se grupe ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak. U petak je četvrtfinale, u subotu pauza, u nedjelju su polufinale, finale i za treće mjesto. Turnir je ove godine okupio ekipe sa područja Brčko distrikta, Bijeljine i Ugljevika. Uspjeli smo da obezbijedimo nagrade, nagradni fond je 3000, to ćemo da podijelimo prvo, drugo i treće mjesto. U to ime bi se zahvalio Skupštini Brčko distrikta, predsjedniku, uredu gradonačelnika, koordinatoru Žilje Antiću, i spomenuo bi još privrednike naše koji su pomogli. Predsjednik mjesne zajednice Ražljevo Goran Simikić naglašava da je memorijalnim turnirom posvećenom Bošku Periću Peši započela realizacija ovogodišnjeg programa pripremljenog povodom proslave Prokopovdana slave ovog sela. Manifestacija Vašar u Ražljevu počinje tačno ovoga trenutka. O turniru malom fudbalu koji organizuje klub malog fudbala Beli Anđeo, ali je posvećen našem velikom junaku Peši. I prema tome, ovo je na 7 dana prije Prokopova dana, jedna manifestacija je krenula. Glavna manifestacija će biti u subotu kad bude Kotlićijada i Smotre folklornih društava. Posle toga ćemo u nedjelju, normalna stvar, već je liturgija u crkvi, parastos Peši i bogosluženje. Posle toga je ručak za sve prisutne, a naveče glavni događaj koji se održava povodom Prokopovdana, veliki narodni vašar koji okuplja posjetioce iz više sela i samog grada Brčkog, znameniti tradicionalni događaj koji se, kako u ovom kraju kažu, ne propušta.